Dobroveče, pratite vesti. Poslanici Skupštine Srbije razmatrali su na posebnoj sednici parlamenta izveštaj o pregovaračkom procesu sa privremenim institucijama samouprave u Prištini od 15. juna 2021. do 1. septembra 2022. godine. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić predstavio je izveštaj. Naglasio je da Prištinu interesuju samo pečati i statusna rešenja, a ne to kako će živeti Srbi i Albanci, ali Beograd pokušava da podrži što više kompromisnih predloga. Vučić je ponovio da Srbija nije za sukob, smatrajući da to nije pametno rešenje, ali je naveo da će, ukoliko dođe do konflikta, Srbija reagovati i dodao da neće biti progona Srba. Precizirao je da je od 15. juna 2021. godine zabeleženo 158 etnički motivisanih incidenata protiv Srba, što nanosi ogromnu štetu i unosi strah među naše ljude, dok su počinioci uvek ili privedeni pa brzo pušteni ili nisu uopšte ni privedeni. Minimalna cena radnog sata u Srbiji od 1. januara 2023. godine biće 230 dinara, izjavio je danas posle sednice Socijalno-ekonomskog saveta ministar finansija Siniša Mali. On je rekao da će minimalna plata biti 40.020 dinara, što je povećanje od 14,3%. Na taj način anulirat će se trošak koji donosi minimalna zarada kako bi se smanjila mogućnost otpuštanja radnika zbog rasta minimalnih zarada. Od oktobra domaćinstva mogu da računaju na umanjenje računa ako budu štedela struju. Oni koji smanje potrošnju od 5% do 30% u poređenju sa istim mesecom prošle godine dobit će popust na računu od 10% pa čak i do 40%. Državni sekretar u Ministarstvu energetike Zoran Lakićević navodi da od toga kako se i kada koriste bojler, šporet, frižider, mašine za pranje veša i suđa, LED sijalice, zavisi i procenat uštede koji ćemo ostvariti. Lakićević je objasnio da uštedu od 5% na računu možemo da postignemo racionalnim korišćenjem bojlera, podešavanjem odgovarajuće temperature na grejaču i kraćim tuširanjem. Ako hoćemo uštedu od 20%, ukazuje Lakićević, onda podešavamo temperaturu frižidera na maksimalno 4 stepena, na zamrzivaču 18 stepeni. Ako želimo da idemo na 30% uštede, rešenje je u zameni starih sijalica LED sijalica. Savet za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova u skladu sa programom korišćenja sredstava za finansiranje unapređenja bezbednosti saobraćaja na putevima na području opštine Stara Pazova za 2022. godinu raspisuje javni poziv za podnošenje zahteva za dodelu besplatnih dečijih autosedišta za decu rođenu u periodu od 1. januara 2022. do 30. juna 2022. godine. Pozivaju se roditelji sa teritorije opštine Stara Pazova, čija su deca rođena u tom periodu, da podnesu zahtev za dodelu besplatnih dečijih autosedišta za putnička vozila. Rok za podnošenje zahteva je od 12.9.2022. do 30.9.2022. godine. Obrazac zahteva kao i detaljnije informacije možete pronaći na zvaničnom sajtu opštine Stara Pazova. Kako najavljuju iz EPS-a, planirano je isključenje struje za 14. septembar u Staroj Pazovi u vremenu od 8.30 do 13 časova, a bez struje ostaju sledeće ulice: Vere Miščević od početka do broja 69, ulica Braće Feldi od početka do broja 22 i 23, ulica Isidore Sekulić od početka do broja 35 i 36, zatim ulica Komenskog od ulice Karađorđeve do ulice Isidore Sekulić, zatim ulica Karađorđeva od početka do broja 58 i 57, Kamenjareva od broja 27 do kraja ulice, zatim ulica Vere Miščević od brojeva 91 do brojeva 145, ulica Ferde Klačika od ulice Vere Miščević do ulice Vladimira Hurbana, ulica Svetozara Markovića, ulica Branislava Nušića, Vladimira Hurbana, od ulice Ferde Klačika do ulice Danila Kiša, ulica Danila Kiša od broja 18 do ulice Branislava Nušića.
Jelena Dmitrić-Šljukić, naša sugrađanka iz Novih Banovaca, ima 35 godina i bori se sa metastatskim karcinomom dojke već 4 godine. Prošla je brojne operacije, hemoterapije, zračenja. Nažalost, došlo je do progresije bolesti. Metastaze su se proširile na jetru, kosti, pluća, mozak. Nadu za poboljšanjem stanja daje imunološki lek koji se prima na 3 nedelje i potrebno je 1200 evra za svaku novu dozu leka. Jelenina porodica moli sve ljude dobre volje koji žele i mogu da pomognu Jeleni da dobije životnu bitku i da uživa u odrastanju petogodišnjeg sina. Pomoć možete uplatiti na tekući račun u Poštanskoj štedionici na broj računa koji vidite na ekranu. Tradicionalne pokrajinske sportske igre paraplegičara i kvadriplegičara održane su u Staroj Pazovi u organizaciji Saveza paraplegičara Vojvodine, a tokom 2 dana takmičenja i druženja u kući fudbala je boravilo oko 80 učesnika. Posle 2 godine Udruženje paraplegičara i kvadriplegičara Fruška Gora ponovo je bilo dobar domaćin brojnim gostima iz Zrenjanina, Novog Sada, Rume, Opova, Sombora. 6 ekipa, rekreativci, ali i reprezentativci, nadmetali su se u atletici, bacanju kugle, koplja i diska, šahu, pikadu, streljaštvu i stonom tenisu. Joland Korora, pomoćnica pokrajinskog sekretara za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova i predsjednica Nacionalnog udruženja roditelja dece obolele od raka, istakla je, otvarajući ovogodišnji sportski susret, da nadležni sekretarijat podržava paraplegičare i u igrama i u njihovoj borbi, a tako će biti i u buduće. Pokrajinske sportske igre tokom godina održavanja skrenule su pažnju šire javnosti, te je sada podrška ovom i sličnim događajima veća. Domaćin Staropazovačko udruženje paraplegičara i kvadriplegičara Fruška Gora ističe da su u uspešnoj realizaciji ovogodišnjeg susreta sportista imali i nesebičnu podršku Ministarstva za rad, zapošljavanje i socijalna i boračka pitanja, Sportskog centra Fudbalskog saveza Srbije, opštine Stara Pazova i volontera iz sportskog društva ribolovaca Linjak iz Nove Pazove. Srpski strelci su još jednom za dlaku ostali bez medalje na evropskom prvenstvu malokalibarskim oružjem u juniorskoj konkurenciji u Vroclavu u Poljskoj. Miks u gađanju malokalibarskom puškom iz Trostava Aleksandra Havran, Marko Ivanović se plasirao na 4. poziciju. Pre 2 dana, na korak od medalje, na 4. mestu Ivanović je ostao i u pojedinačnom finalu. Ivanović i Havranova su u prvoj fazi kvalifikacije osvojili 2. mesto i plasirali se među 8 najboljih. U drugoj fazi Ivanović i Havranova su skupili 580 krugova, zauzeli 3. mesto i plasirali se u meč za bronzu, u kome im je rival bila 4. plasirana Italija sa istim rezultatom. U duelu za bronzu srpski i italijanski par je vodio trku rame uz rame. Posle 12. serije rezultat je bio 12-12. Međutim, Italijani su bili precizniji u poslednje 2 serije, slavili 3 od 16-12 i osvojili bronzu. Inače, evropsko prvenstvo u Vroclavu, koje je u toku, i svetski šampionat u svim disciplinama u Kairu u oktobru, su 2 velika takmičenja kojima počinje kvalifikacioni ciklus za olimpijske igre u Parizu. Vreme sutra umereno oblačno, suvo i toplo. Najniža jutarnja temperatura od 8 do 16, najviša dnevna od 28 do 31 stepen. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i doviđenja.